Posle 5 godina od prethodne titule, kragujevački divlji veprovi ponovo su postali prvaci Srbije, pošto su u finalu ubedljivo savladali SBB Vukove Beograd na njihovom terenu rezultatom 53-29. Kragujevački klub američkog futbala je do svoje 6. titule došao u možda najtežoj sezoni u svojoj istoriji, jer pored izuzetno loše materijalne situacije, klub nije imao ni svoj teren za igru. Ovo je ogroman uspjeh, pre svega zbog konkurencije iz Beograda Novog Sada, koji imaju pa jedno 6-7 puta veći budžet od nas, i to budžet koji nam je običan, ne budžet koji smo dobili, tako da ja sam ponosan na momke, a mogu slobodno kažem bez lažne skromnosti, ponosan sam i na sebe i na sve člane upravnog odbora koji smo uspjeli da uz sve poteškoće i finansijske, a pre svega poteškoće koje su smešne kod terena, uslova za trening, napomenuli smo malo pre da smo utakmicu igrali čak i u Brzanu selu pored Kragujevca, ismejavaju nas protivnici iz Beograda jer oni igraju na veštačkim travama sa terenima koji deluju na terene iz Amerike, a to samo podiže uspjeh naš i ja se nadam da će konačno grad stati malo bolje, i to su finese, ali opet malo bolje iza nas, i da stvarno imamo šansu da uz ove momke neke pojačanja napadnemo u Evropu. Pomoćnik gradonačelnika Kragujevca za unapređenje i razvoj sporta Nikola Urošević je naglasio da će grad pokušati da obezbedi divljim veprovima uslove za nesmetan rad kako bi u budućnosti nastavili sa dobrim rezultatima. Mi radimo na tome, ovaj teren koji se radi na prvom pomoćnom stadionu, na terenu stadiona Čikadača, je upravo namenjen i za divlje veprove, tako da će oni imati podršku grada i u tom smislu da više nemaju problema. Ja smatram da ni do sad nisu imali velikih problema. Ovo što se desilo zadnjih mjesec dana je vanredna situacija sa, videli ste, radovima na prvom pomoćnom i sa radovima na glavnom, tako da mislim da u buduće neće biti tih problema. Klub američkog futbala Divlji veprovi zvanično je registrovan 2003. godine i do danas je 6 puta osvajao titulu prvaka Srbije. U klubu veruju da bi uz adekvatne uslove i pomoć grada uspeh mogao da dostigne i evropski nivo.